Poštovani gledalci, pozdrav sa gradskog stadiona u Raški. Pratit ćemo meč trećeg kola Lige Petlića, Fudbalskog saveza Raška, Novi Pazar i Tutin. A u okviru ovog trećeg kola sastaju se fudbaleri, odnosno Petlić i Bana i Jedinstva iz Tutina. Glavni sudija današnjeg meča Uroš Vasiljević, a evo ko će nastupiti za jedan, odnosno drugi tim. Za domaćina igraće sa brojem 1 Panović, 4 Kovačević, 5 Bogović, 6 Krasojević, 7 Kapiten Đenić, 9 Perović, 10 Đoković, 11 Profilović, 15 Stojanović, 18 Dražović i broj 22 Pjevac, trener Lazar Acković. Gosti iz Tutina igraju u sastavu broj 1 Hamzić, 3 Balić, 4 Kapiten Gegić, 5 Đuđević, 9 Goruždić, 11 Kačapor, 13 Kurtanović, 15 Ćatović, 20 Sinanović, 24 Ređović i broj 30 Vejselović, trener Selmin Đuđević. Evo i dečaka fudbalskog kluba Bane, dečaci rođeni 2012. godine, zajedno sa trenerom Ackovićem. Petlić i Bana sigurno favoriti u ovom meču. U prethodna dva kola imaju maksimalan učinak. Ostvarili su dva triumfa, savladavši prvo Kosmet, a potom i Rudar iz Kosovske Mitrovice, zajedno sa ekipom Al Ahli i Petlićima Novog Pazara. Imali su jedini maksimalan učinak u prva dva kola, tako da su favoriti danas. Na drugoj strani dečaci Jedinstva. Su u donjem delu tabele posle dva odigrana kola i gosti iz Tutina imaće prvi napad, igraće u crvenim dresovima, Petlić i Bana u beloj opremi. Prošle sezone Petlić i Bana odigrali su dva meča protiv istog protivnika i bili su veoma uspešni, dve ubedljive pobede i u Raški i u Tutinu. Igra se dva puta po 35 minuta. Evo lopte do Dražovića, pa Đenić. Odmah možda prilika da dečaci našeg kluba dođu do prilike. Ubacuje se Stojanović, prolazi Stojanović, evo centar šuta, prilika za Đokovića. Posle svega 20 sekundi prva prilika za domaći tim. Imali su sreće sada u ovoj situaciji dečaci iz Tutina. Pokušavaju brzo da dođu do lopte Petlić i Bana. Stigao je Đoković, tu je sa brojem 15 Ćatović. Lopta u autu. Izvode ga Pjevac, pas ka Profiloviću. Ponovo aut izvodi Vukašin Pjevac. Prejako za Profilovića. Ajmo, leđo, ajde, Bakša! Ajmo, Davude! U narednom kolu dečaci Bana sastaće se kao gosti sa ekipom Pazar Juniors. 6-2 gol razliku imaju Petlići Raščanskog kluba. Evo Dražovića, nije stigao pas do Đokovića, bori se Pjevac,
ponovo Đoković, pa Dražović. Sa brojem 6 Krasević. Krasević i Kovačević bili su na pripremama sa IMT-om tokom leta. Dosta talentovnih dečaka u našem timu, evo Đokovića, dobra ideja. Ponovo brzo osvajaju novi posed Petlić i Bana, Stojanović. Stojanović, uf, odličan pokušaj Mateja Stojanovića, ali istakao se golman Hamzić. Treći minut utakmice. Prvi put ozbiljnije su prepretili domaći igrači. Ponovo agresivan Stojanović. Zaustavio je Kačapora. Perović je agresivan, novi aut za Jedinstvo. Ne mogu da organizuju napad gosti. Hamzić do Sinanovića. Agresivan, ponovo, čini mi se, Perović. Evo prilike. Sada je dobro intervenisala odbrana Jedinstva. Otklanja opasnost Đuđević. Evo prilike da prvi put Jedinstvo organizuje pravi napad. Preka lopta za Kačapora. Kovačević, Pjevac. Aut za Jedinstvo. Aut izvodi kapiten Gegić. Dobar skok u Kovačević. Aut sada za Petliće Bana. Đoković. Prvi kontakt sa loptom golmana Panovića, koji je praktično bio bez posla u dosadašnjem toku, što je svakako dobro za domaći tim. Organizuje novi napad Stojanović, pa Đenić. Perović, ponovo Stojanović. Lepa lopta. Đenić. Dobar blok kapitena Gigića. Evo pokušaja Krasovića. Ostaje bez promene rezultata. 7 minuta igre. Kako pokazuje i tabela, tako pokazuje i stanje trenutno na terenu. Uglavnom se pitaju domaći igrači. Evo nove prilike. Đoković. Gegić, odličan start Dražovića. Ponovo Đoković, brži je od Veselovića, koji pravi faul. Luka Đoković kod lopte. Centar šut, evo prilike i evo pogotka 1-0. Samo da vidimo ko je strelac. Čini mi se Bogojević u 8. minutu.
očigledna je bila inicijativa domaćih igrača i evo, posle ovog prekida, Bogović se najbolje snašao i potpuno zasluženo doveo svoj tim u vođstvo. Da vidimo odgovor jedinstva. Barem od toga ništa za sada. Gegić, dobri njegovi potezi. Je stigla lopta do Ćatovića. Đoković. Đenić. Zaustavljen prekršaj. Krasović do Stojanović, ali moraće da sačekaju znak sudije Vasiljevića. Đuđević na pravo mesto, lopta je ostalo u kaznenom prostoru. Evo Bogovića, Stojanović. Lepo prema Đokoviću, Pjevac. Dražović, dobar centar šut. Pokušava Đenić, brani golman Hamzić i dalje je opasno. Potpuna inicijativa Petlića Bana i evo sada je malo sreće. Šutirao je Stojanović, lopta je zakačila jednog futbolera jedinstva i završila u korneru. Kornera, evo nove prilike i 2-0. Strelac Krasović, a ispravka, prvi gol je postigao Nikola Kovačević, koji se odlično snašao u kaznenom prostoru. Evo, 3 minuta kasnije, gol i za Luku Krasovića. Izvinjavam se, nisam u prvom trenutku primetio kod prvog pogotka. Dakle, 2-0 za Petlića Bana, strelci Nikola Kovačević i Luka Krasović. Dražović, nije stigla lopta do Profilovića. Prolazi Gegić, dobar je Gegić. Stigao na vreme da interveniše Krasović. Duel Krasovića i Ređovića. Poran Perović dobija loptu, ali dobar start Đuđevića. Odličan Krasović. Potom i Pjevac. Đenić. Đoković. Desno Dražović. Evo nove prilike. Dražović pored gola. Minuta igre. Imaće novi aut Petlić Bana. Pa
Ponovo pokušava Đoković, ali ponovo dobar i na pravom mestu Muhamed Gigić. Krasović lepo do Đenića, fenomenalan pas. Perović, centar šut, prilika. Na kraju otenjaju opasnost dečaci iz Tutina, ali samo za kratko. Novi pokušaj ovoga puta Stojanovića, biće novi udarac iz ugla. I ovaj korner će izvesti kapiten Vanja Đenić. Još jedan dobar centar šut, evo nove prilike i evo pogotka. Ponovo strelac Kovačević, Nikola Kovačević, drugi njegov gol. Odličan centar šut i još bolji skok Nikole Kovačevića, koji za sada sa ova dva pogotka je obeležio ovih 15 minuta igre. Bliži se polovina prvog poluvremena, već tri puta se tresla mreža gostiju iz Tutina. Ponovo brzo osvajaju novi posed Petlić i Bana. Dobar Bogojević, Stojanović. Teško dolaze na polovinu, a kamoli dokazanog prostora domaćina. Petlić i jedinstva. Još jednom brzo i na vreme zaustavljen napad gostiju. Ponovo na pravo mesto Krasojević. Đoković ima dosta prostora. Uf, kakav gol Đokovića. Sa 20 metara, četvrti put savladan golman jedinstva. Posle 17 minuta igre, Petlić i Bana imaju ubedljivo vođstvo 4:0. Neozbiljno je reći nešto konkretno i dati neki zaključak posle svega nekih 17 minuta igre, ali ono što je činjenica, Petlić i Bana su odlično ušli u meč, postigli već 4 pogotka i na dobrom su putu da zabraže i treći trijumf u sezoni. Ponovo brzo osvojena lopta Stojanović. Brži je i jači Stojanović od protivnika. Ipak zaustavlja ga odlični Gegić, jedini koji do sada u ekipi jedinstva može da dobije visoku ocenu. Ponovo Đoković ima dosta prostora. Ovoga puta odlučio se za asistenciju za Dražovića. Na kraju gol aut. Đoković sad u defanzivi. Ostaje loptu u njegovom posedu. Đenić. Slobodan udarac za domaći sastav. Hvala.
visoko lopta je Krasović. Direktno na gol. I njega bi bacio. Đoković, Profilović, pokušaj Đenića, pored gola. Ponovo brzo osvajaju novi posed Petlić i Bana, novi pokušaj, ovoga puta Perovića. U nekoliko navrata Petlić jedinstva stigli su na polovinu Rašana, evo sada i pauze za osveženje. Kovačevića koji je bio dvostruki strelac, Krasovića i Đokovića, Petlić i Bana. U finiš prvog poluvremena ulaze sa ubedljivih 4:0. Nastavljen je meč. Dražović, Đoković. Ponovo prilika za udarac, upravo tako. Đoković ovoga puta intervenisao je golman Kamzić, ali se to dobro opratio Perović odmah posle pauze. Novi pogodak 5:0. Kažem, prošle sezone Pan je bio dosta ubedljiv, slavio je sa 7:1 i sada na dobrom putu, a evo još nije kraj prvog poluvremena, već mladi rašanski igrači imaju ubedljivo vođstvo. Još jednom je pokušao Đoković. Đenić, Stojanović, prolazi i Stojanović, odličan njegov prodor, ali interveniše odbrana jedinstva, ponovo Mateja Stojanović, Perović, evo centar šuta, evo Đoković u kaznenom prostoru, ponovo lopta kod Perovića. Pokušao je Stojanović, nekako su se odbranili i gosti. Uporan Đoković, Profilović, pored gola mogao i onda su upisali su strelaca, ostaje 5:0. Goruždić, nikako da ona stikne do igrača u crvenim dresovima, imaju priliku da organizuju novi napad Petlić i Bana. Ponovo pokušava Stojanović. Na polovini uz golmana Panovića samo dvostruki strelac Nikola Kovačević.
Pjevac, Đoković, pa Krasović iz prve prema Dražoviću. Ima Dražović dosta prostora, pokušava solo akcijom, ali daje se bi predug for. Krasović odmah do Đenića, odmah prilika da se organizuje novi napad. Konstantno pritiskaju, imaju inicijativu, Petlić i Bana. Gosti tek povremeno uspevaju da se odbrane. Teško, Petlić i jedinstva uspevaju da organizuju neki napad. I dalje bez posla golman Petar Panović. Evo Đenića ponovo, Perović je levo, dobra lopta, evo dobrog centaršuta, ipak učinjala mi se na kraju gol out. Ponovo dobar Krasović. Evo dobra lopta prema Profiloviću. Pokuša da igra, da odigra povratan pas prema Đeniću ili Peroviću. Bogojević. Perović. Odnosno bi je to Stojanović, nije uspeo dupli pas njega i Perovića. Faul Pjevca. Nad Ćatovićem. Evo konačno lopta pred kazneni prostor, ali odlično postavljen Kovačević. Đoković lepo ka Dražoviću, ima Dražović otvoren put ka golu. Zastao je za trenutak povratan pas ka Đeniću. Đenić, Đoković, brani golman Hamzić, bit će novi korner. Posle dva kornera Račani su postigli golove, da vidimo da li će i sada ponovo Đenić. Uigrana kombinacija, Đoković, lepo, 6-0 i posle trećeg kornera, gol, dvostruki strelac pored Nikole Kovačevića i Đoković. Bane vodi 6-0. Popravit će sigurno gol razliku Petlić i Bana posle ovog meča. Pre ovog kola imali su plus 4, 6 postignutih i 2 primljena. I to od Rudara u prošlom kolu. Ćatović je izbacio loptu out. Ponovo na pravom mestu Krasović, Đenić, Stojanović, Perović, dosta brzo i tečno ide lopta. Malo me je demantovao Perović. Trljeni se Bogović,
još jednom Boris Bogojević, Đoković, Đenić, Lepas za Dražovića, ipak offside, odlično, odlična ideja, čestitke Petlićima Bana za ovu akciju, ostaje 6-0. Đoković, Đenić, lep dribling, potom prekršaj Gegića. Mateja Stojanović, verovatno će to biti direktan udarac na gol. Upravo tako, brani Hamzić, i dalje opasno. I evo novog pogotka. 7-0. Strelac Perović. I on je dvostruki strelac. Potpuna dominacija Petlića Bana. 7 puta se do sada tresla mreža gostiju iz Tutina. A tek je finiš prvog poluvremena. Po dva gola Kovačevića, Đokovića, Perovića. Jednom se u listu strelaca upisao Krasojević. I kraj prvog poluvremena, dakle, posle prvog dela utakmice Petlići Bana protiv Vršnjaka Jedinstva iz Tutina vode 7-0. Počelo je drugo poluvreme utakmice trećeg kola Lige Petlića, Fudbalskog saveza Raška, Novi Pazar i Tutin. Na početku drugog dela dvostruka izmena u ekipi domaćeg sastava, u ekipi Bana. Ušli su Đorđević i Milićević, izašli su Pjevac i Profilović. Da vidimo da li mogu da pre svega poprave utisak Petlići Jedinstva ili ćemo i dalje gledati potpunu dominaciju pulena trenera Lazaratskovića. Da ponovim još jednom, dvostruki strelci Kovačević, Perović i Đoković. Jednom u listu strelaca opisao se Krasojević koji je upravo kod lopte. Kovačević, Dražović. Ponovo Nikola Kovačević, dvostruki strelac. Evo novog kornera, ipak ne. Gol aut. Poslednji sa loptom je igrao Milićević. Ponovo brzo otvaraju loptu domaći Đorđević.
Đoković. Ponovo Đorđević, dobar dupli pas, lepa akcija, brani Hamzić i dalje opasno. Bio je tamo Perović, ali dobra akcija na početku drugog poluvremena Petlića Bana, u kojoj su učestvovali Đorđević i Đoković. Ponovo na pamet od strane gostujućih igrača. Perović, Đenić, Krasojević. Zaustavljen prekršaj. Odmah izveden slobodan udarac, ipak ne. Ponovit će Krasojević. Ovaj prekid. Još jedno. Dobre, dobre, tišina igraj, tišina igraj. Krasović prema Đokoviću, ali bilo je prejako. Ispucana lopta. Ponovo do nje dolazi Đoković, Đorđević, Đenić. Evo prilike, dosta prostora. Izblokiran udarac Đenić, ali dalje je gužva. Đorđević. Nije bilo ofsajda. Odlična prilika za Đokovića da Petlići Bana dođu do osmog pogotka. Ovako ostaje bez promene rezultata. Ponovo ista slika i na početku drugog dela kao tokom čitavog prvog poluvremena. Evo sada prilike da ekipa Jedinstva organizuje napad, ali stiže Bogojević. Panović malo kontakta sa loptom je imao, čuvar mreže domaćeg tima. Stojanović. Đorđević. Ponovo Krasović, ima ga na svakom delu terena. Paska Milićeviću, stići će ovo Milićević. Prilika da napune kazneni prostor, gosti u domaći igrači. Dražović, solidan pokušaj, ali samo spodnji deo mreže. Ponovo dolaze ponovo do lopte Petlići Bana, Đorđević fauliran, evo slobodnog udarca, evo prilike da iz prekida Petlići Bana dođu i do novog pogotka. Loptu je namestio kapiten Vanja Đenić. Samo trojica igrača Jedinstva u živom zidu. Đenić za malo preko. Ponovo vrlo brzo nova prilika za domaće. Đorđević nije proigrao Perovića. Odličan Stojanović. Terviniše Kurtanović. Pas ka Kačaporu. Dobar Bogojević, dobro postavljen. Aut za Gigića.
Dobro intervenisao Kovačević. Malo duže lopta sada na polovini Rašanskog sastava. Ređović prema Sinanoviću. Dobar Đoković. Iznutio slobodan udarac, odmah pas prema Milićeviću. Ponovo greše gosti, novi prekršaj nad Đokovićem. Evo, nove izmene u ekipi Bana, u igru će Pajović, izlazi Dražović. Daniele, vrati na desnog beka. Dobra pozicija za levonogog Luku Đokovića, brani Hamzić, bilo je opasno, novi udarac iz ugla. Centar šut, ponovo je tamo gužva, nekako su otlonili opasnost gosti, ali samo za kratko. Evo prilike sada za petlići jedinstva. Duboko u ofsajdu je bio Kačapor. Perović pa Stojanović, lepo prema Đorđeviću, iz prve Đorđević, ponovo Perović, prolazi Gegića, dobra solo akcija, povratan pas, sve školski, Đenić, Đoković, evo Đenića, brani Hamzić ponovo. Odnosno bio je to Perović. Dobar pressing petlića Bana. Evo dobrog pasa ka Pajoviću. Evo centar šuta, dobro, dobro idu akcije petlića Bana, ali dalje nema pogotka u nastavku i pored potpune terenske dominacije i bolje igre. Evo nove izmene u domaćem timu. Ušao je sa brojem 14 Pešaković, izašao je Perović, peti udarac iz ugla, ponovo dobar centar šut, nekako su intervenisali petlići jedinstva, kreću sada u kontru, ali na pravo mesto Đorđević. Krasović. Faul Pešakovića. Deset minuta igre u drugom poluvremenu i dalje rezultat ona iz prvog dela. 7-0. Đoković, Krasović kombinuju. Đenić, Đoković, prema Pajoviću. Interveniše Goruždić. Evo Stojanovića. Pešaković. Golaut.
ponovo Đoković, novi napad, Đorđević pokušao da proigra Pešakovića. Dobar Bogojević, Krasović, Milićević. Mato, dođi, Mato. Ušao u ekipi Bana i Nikodinović sa brojem 20, izašao je Stojanović. Evo novog napada za domaći sastav. Samo za trenutak je intervenisala odbrana gostujućeg tima, ali novi napad. Napada za goste, nema sada ofsajda, ali stigao je da interveniše Milićević. Pas ka Pajoviću, pre toga je bio prekršaj. Ipak prejaka lopta za Pajovića. Mesto Kovačević, bio je pritom i faul. Slobodan udarac za domaći tim. Bogojević, Krasović. Pešaković, ponovo prilika, ali ovoga puta dobro postavljen Sinanović. Ajmo skok, ajmo skok. Borise, idi ti na prvu, Borise. Evo još jednog dobrog centar šuta, ali dobro sada interveniše odbrana jedinstva. Imaju gosti priliku za kontru. Stigao na vreme da se vrati Milićević. Milićević ka Pajoviću. Pajović ima dosta prostora sada po desnoj strani. Đorđević, Đoković, prilika za udarac i evo prvog pogotka u drugom poluvremenu. Osmog ukupno za petliće Bana, a hetrik Luke Đokovića. Bane jedinstvo 8-0.
Nastavljen je meč. Pešaković. Ne stiže pas do Đorđevića. Aut za jedinstvo. Sada će biti aut za domaći tim. Đenić nazad do Bogojevića, pa Kovačević iz prve, sve lepo. Još jedan aut za Petliće Bana. Zaustavlja ovaj pokušaj napada gostiju Kovačević, ali ponovo loptu posedu fudbalera u crvenim dresovima, sada više ne. Deset minuta do kraja utakmice. Đenić lepo do Krasovića. Đoković lepo je video Pajovića, odličan pas Đokovića, Pajović prečka, ali odlična akcija. Prelep pas Luke Đokovića. Mogao je li su strelaca da se upiše i Lijapanović. Ponovo ne baš najbolje ispucavanje. Đenić pa pokušava Pešaković. Napravi je faul, slobodan udarac za jedinstvo. Ćatović. Dalje Ćatović, ali Đoković ga zaustavlja samo za trenutak. Vraća se lopta do Ćatovića. Pokušava Ređović. Ali odličan Kovačević, ipak bije faul. Sprečuje opasan napad Nikola Kovačević. Imaće ipak gosti Tutina priliku da priprete iz prekida. Lopte je kapiten Gegić. Dobar centar šut, evo pokušaj, evo prilike, ali ponovo odlični Kovačević interveniše. Evo prilike za kontranapad ili polukontru. Zaustavljen Pajović, na pravo mesto je bio Đuđević. Đoković. Đenić. Novi napad za domaćina. Đuđević na pravom mestu. Teško i dalje organizuju napad gosti iz Tutina.
Goruždić. Odličan start Milićevića. Evo napada za Jedinstvo, ali ponovo odličan potez Nikole Kovačevića. Krasović lepo prema Pajoviću. Spretne Pajović u ovoj situaciji, iznudio je. Ipak ne očekivalo se da će biti aut, hoće, ali za Jedinstvo. Ivan Đorđević osvaja loptu, Petlići, Bana, ponovo Đoković, lepa ideja prema Pešakoviću, asistiramo ipak Đorđević, Pešaković, brani golman Hamzić. Ostaje 8-0, ušli smo u finiš utakmice, mnogo sadržajnije, efikasnije prvo poluvreme, ali iz ugla domaćeg sastava nema ni potrebe za nekom žurbom. Na vidiku nova treća vezana pobjeda i to ubedljiva. Nova tri boda, ostaće u vrhu tabele Petlići, Bana. Evo nove prilike za novi gol, Đenić. Brani Hamzić. Interveniše odbrana, tačnije sredina terena, zajedno sa odbranom Petlića, Bana. Pešaković, dobar Gegić. Lopta u autu. Krasovića, Đenić, lepa lopta prema Pajoviću. Ipak brži golman Hamzić. Imaće nastavak akcije Petlići, Bana. Đoković, to sta njegov dobro radio skretanja. Đoković, ovoga puta preko gola. Ispravi grešku sa igrača Gegić posle slabo ispucane lopte, ali Gegić daje sebi predug for. Đorđević, Pešaković. Ćatović pokušava da organizuje novi napad Jedinstva. Ali ponovo odbrana, Bana na mestu. Zaustavljena Balić. Aut za Đuđevića. Fauliran Ćatović. Ćatović.
Ljegić u kazneni prostor. Dobro intervenisao Bogović. Evo prilike za jedinstvo. Bio u kaznenom prostoru Kačapor, ali odbranili se Raščani, sada imaju kontru. Dobar pas prema Đorđeviću. Đorđević ka Pešakoviću, evo prilike, ipak offside. Još dva minuta do kraja utakmice, pitanje pobednika rešeno. Samo da vidimo koji će biti konačan rezultat. Dobro se snašao Đenić. Đoković, Pajović. Ponovo lopta u golautu. Ponovo dobri u defanzivi fudbaleri Bana, pokušaj Pešakovića i ovoga trenutka kraj utakmice. Dakle, treća vezana pobeda Petlića Bana, koji ima maksimalan učinak posle tri kola u Ligi Petlića Fudbalskog saveza Raška Novi Pazar Tutin. U trećem kolu ubedljivo savladan sastav jedinstva iz Tutina rezultatom 8:0. Ostaju u vrhu tabele Petlići iz Raške, iz Bana, a strelci za naš tim bili su Đoković, koji se tri puta upisao u listu strelaca. Po dva pogotka postigli su Nikola Kovačević i Stefan Perović, dok se jednom u listu strelaca upisao Krasojević. Dakle, u trećem kolu Lige Petlića Bane jedinstvo 2017 Tutin 8:0. Evo trojica igrača Bana, Luka Đoković, Nikola Kovačević i Mateja Stojanović. Pa evo da krenemo od Luke Đokovića. Luka, današnja utakmica, ubedljiva pobeda, kako si je ti vidio? Pa vidi su kvalitetu, mnogo smo bolji, spremniji i pripreme su nam bile jače, ja mislim. I probali smo svi da damo 100%, jer ovo nam znači od prvog mesta imamo cilj taj da osvojamo prvenstvo i to je to. Nikola, dvostruki strelac, zadovoljan si sigurno i tvojom partijom, ali i uopšte utakmicom. Pa bila je super, dali smo sve od sebe, godinama smo ne znam, zajedno, pripreme su nam bile jače i to je to. Mateja, nisi dao gola, ali si dosta dobro odigrao. Kako si ti video današnji meč? Pa vidi se u kvalitetu da smo mnogo bolji i da su nam bile bolje pripreme i jače i kako se zove. Mogli smo više damo golova, ali šta ćemo? Biće prilike naredni put? Biće. Što se tiče do sadašnjeg toka, tri utakmice? Pobedili smo tri utakmice, druga utakmica bila najteža, jedva smo pobedili, ali izvukli smo se nekako. Biće bolje nastavak? Biće. Da, Bog da osvojimo. Nikola, tri utakmice, dosta golova, samo dva primljena, ti si u odbrani, pa dosta dobar zadatak. Kako ti komentarišeš do sadašnje tog prvenstva? Pa, super je. Jesu li bile zahtevne ekipe? Jesu. Pa, samo ovaj Rudar iz Koske Mitrovice. Šta očekuješ ti od nastavka, sledi Pazar Juniors? Da ćemo da pobedimo. Luka, ti dosta golova ste dali i ti i ekipa. Prokomentariš li ove tri utakmice? Pa, tri utakmice, prva utakmica, tu smo se borili. Pa, nismo igrali baš najbolje.
protiv Rudara, tu smo pobedili 3-0 protiv Rudara, primili smo dva glupa gola koje nismo bili skoncentrisani i posle smo dali sve od sebe da se vratimo i pobedili smo. Ova zadnja utakmica nije bila baš jaka ekipa, pa smo pobedili. Ali maksimalan učinak, to je najbolje, ja vam čestitam i želim vam puno uspeha u nastavku prvenstva. Hvala. Kao što znate, mi smo već, ova ekipa je na okupu već 8 godina zajedno. Ekipa je delimično dobro uigrana, igrači su isti, znaju se, vi nas pratite, hvala vam na tome uvek. Treća utakmica za redom u novom prvenstvu, takmičimo se u Ligi Raškog okruga. Znači tu se takmiči sa teritorije Raška, Pazar, Tutin ekipe. Prvenstvo je dosta nezgodno, da kažemo. Deca su i svašta može da se desi, svakakvi razni rezultati. Igrali smo prve tri utakmice. Prvu utakmicu sa Kosmetom, igrali smo u Raški kao gosti, oni su tu bili domaći, nema veze. Pobedili smo 3-0. Otvorilo se prvenstvo, malo treme, malo svega je bilo, ali smo pobedili. Druga utakmica sa Rudarom iz Baljevca, došlo je do preokreta. Gubili smo 2-0, onda smo se okrenuli smo rezultat, bilo je 3-2 na kraju. Deca su pokazala karakter, volju i htjenje, što je najbitnije. Treća utakmica danas sa ekipom Jedinstva iz Tutina. Svaka utakmica je priča za sebe i ne podcenjujemo nijednog protivnika, sve su to dobri klubovi, naši drugari, naši drugari treneri koji to lepo vode i trude se. Mi dajemo sve od sebe, predstavljamo naš klub, naš grad. Cilj nam je da budemo prvi u ligi ove godine. Primarni cilj nam je napredak dece. Nije sve u tom rezultatu ili i tome, ali rezultat je samo jedan postrek više, da budemo bolji, da budemo sve bolji i bolji. Cilj nam je da deca napreduju, da se druže, da što bolje i što duže ostanemo zajedno. Što više dečaka trenira fudbal, što bolje rezultate pravimo. I zdravlja Bože, sutradan neko će od ovih igrača biti profesionalni igrač, doći do reprezentacije, nadamo se, i radimo na tome.